Od 30. marta do 30. aprila u Beogradu po drugi put biće održan festival Beogradskog meseca fotografije po ugledu na evropske metropole. U okviru festivalskog programa biće održano 49 izložbi, upotpunjenih sa 8 predavanja i tribina, 5 radionica, 2 fotoberze, kao i 5 projekcija filmova sa centralnom temom fotografija. Festival otvara međunarodna izložba Novi talenti 30. marta u galeriji Parobrod. Organizatori festivala predstavit će projekte Luke Trajkovića, Aleksandra Mekuica i Pavela Streća, čiji su radovi izabrani na fotokonkursu na kom je učestvovalo 20 zemalja sa više od 150 poslatih predloga. Priliku da predstave svoj rad dobili su i korisnici Instagrama koji su imali zadatak da prikažu svoj trenutak. Kroz izložbu necenzurisane knjige posetioce će sprovesti Nataša Kristija, upoznajući ih sa autorima, a publika će imati priliku da pogleda i postavke domaćih fotografa koje prate aktuelne društvene teme od izbegličke krize, zahteva koji su stavljeni pred ženu 21. veka do moderne fotografije. Kroz radionice omogućeno je učenje sa ciljem uvođenja početnika u svet fotografije. U okviru kritičkih radionica očekuju se pohvale, konstruktivne kritike, sugestije kako bi se unapredio dalji rad fotografa. Posetioci predavanja će biti bogati za saznanja o fotožurnalizmu, modnoj, rock koncertnoj, uličnoj fotografiji. Svi zainteresovani moći će da prikažu i svoje fotoportfolije i istaknutim domaćim i stranim fotografima. Viteška straža ispred Stambol kapije u Gornjem gradu Beogradske tvrđave i o predstojećeg vikenda 1. i 2. aprila od 12 do 17 sati najavljuje viteški spektakl Vitez Fest. Posetioci Beogradske tvrđave prisustvovaće ceremoniji postavljanja i smene viteške straže na svakih sat vremena i bit će u prilici da se slikaju sa vitezovima i plemkinjama koji će deliti promotivni materijal ulicama Kneza Mihajla i Beogradskom tvrđevom. Prve godine Vitez Fest se u saradnji sa gradom Beogradom, Beogradskom tvrđevom, Turističkom organizacijom Srbije i Turističkom organizacijom Beograda, a sa blagoslovom njegove svetosti Patrijarha Srpskog Irineja pod pokroviteljstvom kneginje Linde Karađorđević održava 8. i 9. aprila na Beogradskoj tvrđevi. Vitez Fest se održava od 2004. godine, a pod ovim imenom četvrtu godinu za redom na Beogradskoj tvrđavi na velike hrišćanske praznike Vrbicu i Cveti. Vitez Fest u prethodi nedelja viteštvo od 3. do 9. aprila. Tada vas očekuju predavanja najeminentnijih arheologa, arhitekata, istoričara, stručnjaka srednjevekovne istorije, prikazivanje viteških filmova kao i veliki gala koncert na Beogradskoj tvrđavi. Koncert koji ima ulogu otvaranja Vitez Festa počeće na praznik Blagovesti u petak 7. aprila u 20 sati sa stranim gostima i najuglednijim domaćim zvezdama. Do sada su potvrdili učešće Bora Đorđević, ansambl Renesans, orkestar Jovana Miljokovića, grupa Biber, instrumentalista iz Rusije Edgar Streznikov, narodni vokalni solista Snežana Babić, operski solista Tanja Andrić, vitezovi iz celog sveta, vatromet princa Đorđa Karađorđevića i mnogi drugi. Prvog aprila 2017. godine u Bačkoj Palanci će biti održan koncert pod nazivom Ruka ruci zaigraj. Veterani folklora predstavit će ovaj koncert u želji da doprinesu negovanju naše tradicije. Svoja umeća pokazat će članovi etno udruženja i kulturno-umetničkih društava iz sledećih mesta: Ratkovo, Zlatibor, Kraljevo, Karavukovo, Sombor, Zlakusa, Apatin, Beograd, Rumenka, Kać, Aleksa Šantić, Šimanovci, Rudnovica i Bačka Palanka. Prvog aprila 2017. godine biće održana tradicionalna akcija Susret planinara na Fruškoj gori 13. Dositejevim stazama. Akciju organizuje Planinarsko sportsko društvo dr. Laza Marković iz Iriga. Staza, Planinarski dom, Iriški venac, Manastir Novo Hopovo, Manastir Staro Hopovo, Iriški venac, Planinarski dom. Po dolasku učesnike na cilj obezbeđen je kazanski gulaš po ceni od 350 dinara u sopstveni pribor za jelo. Po završetku akcije učesnicima će biti uručena priznanja za učešće na Dositejevim stazama 2017. godine.